11. Međunarodni festival lutkarstva Podgorica Crna Gora 2024. održat će se od 4. do 8. septembra u Kicu Budo Tomović u okviru Podgoričkog kulturnog ljeta. Pripreme festivala u veliko teku, a učešće su najavila lutkarska pozorišta iz 6 zemalja, Španije, Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Rumunije i Crne Gore. Predstave će se, osim u Podgorici, igrati još 4 grada na sjeveru, u Andrijevici, Plavu, Mojkovcu i na Žabljaku. Davor Dragojević stoji iza organizacije ovog važnog festivala. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Vi ste nekako već sve spremili, je li tako? Sve je već posloženo i sada završavate one finalne detalje. Tako je. Pa da bi se napravio jedan festival ovakvog tipa i kvaliteta, treba na vrijeme krenuti u rad. Preko 80 učesnika će biti na ovom festivalu i treba sad sve tu kompletnu organizaciju raditi od dolazaka, odlazaka, obezbeđivanje prevoza avionskih karata itd. smještaja, dio ekipe u Podgorici, dio ekipe u Sutomoru. Tako da sve to treba da se iskoordiniše sa svima njima, a moram da kažem da sve to ja radim sam. Razlog nije što ja mislim da bolje znam od drugih, nego prosto nekako nedovoljan budžet festivala koji dobijamo. Hvala im na tome, Ministarstvo kulture i medija Crne Gore i glavnom gradu koji su glavni finansijeri, da kažem, festivala i naravno Kic Budo Tomović, bez kojeg festivala ni bilo, ali prosto nedovoljna sredstva da sve to možemo da pokrijemo. Evo sad u fazi smo da čekamo odgovore nekih sponzora i eventualno neko ko čuje ovu priču možda se odluči da bude dio ekipe i da podrži jednu ovakvu inicijativu. Dakle, to je osnovna stvar, nedostatak sredstava, zbog čega ne bih mogao da angažujem nekog profesionalca koji bi to mnogo brže i lakše uradio u odnosu na... Ali vi se trudite, evo, ovo je 11. godina za redom, vrlo važna manifestacija, vole djeca, vole odrasli. Lutkarsko pozorište, ja sam već na samom početku navela ko su gosti, učesnici festivala. Konkretnije, šta vi možete najaviti ovog jutra? Šta će se dešavati od 4. do 8. septembra u Kicu? Pa ja moram da kažem da sam potpuno saglasan da je to jedna veoma važna, ja bih možda rekao najvažnija kulturna manifestacija za djecu u Crnoj Gori. Jer smo mi u proteklih 10 godina ugostili preko 300 umjetnika iz 18 zemalja sa 3 kontinenta. Od svih, evo da kažem, od zemalja okruženja, Poljska, Ukrajina, Slovačka, Španija, Italija, to su još zemlje mimo ovih naših, da rečem, iz okruženja. I imali smo Izrael, imali smo iz Latinske Amerike, imali smo Brazil, Čile, Meksiko, imali smo Kinu, tako da uvijek se trudimo da obezbedimo našoj djeci jedan visok kvalitet predstava, prvenstveno visok kvalitet, i da znaju da to što gledaju je zaista nešto s čim će moći da se pohvale, da su bili i gledali neke zaista fantastične predstave. Ja sam onog mišljenja da djeca koja idu u pozorištu rastu u dobre ljude. Tako da je ovo, po mom mišljenju, najveći kulturni događaj za djecu u Crnoj Gori. Jer je baziran isključivo za djecu Crne Gore. Ovo što smo rekli da pored Podgorice, djeca iz Mojkovca, Andrijevice, Plava i Žabljaka će biti u prilici da vide festivalske predstave. Žabljak po prvi put u okviru festivala, moram da vam kažem da će kod njih gostovati pozorište iz Španije sa predstavom koja je uzela Grand Prix na nedavno završenom velikom međunarodnom festivalu Zlatna iskra. Tako da željeli smo da ta predstava bude prava za djecu sa Žabljaka, da kad dođu da vide vrhunski kvalitet. Naravno, tu je saradnja sa Andrijevicom, Plav po prvi put
dio festivala i to su neke stvari i za djecu iz Ševernih opština. Biće besplatan ulaz na svim predstavama. Ovdje će se prodavati ulaznice, to ćemo već na vrijeme javiti kad će početi prodaja ulaznica. Što mogu da kažem za ovu godinu, dakle, bit će brojne nagrade, prvenstveno od Grand Prix za najbolju predstavu u cjelini. Potom tu su nagrade za najbolju režiju, dramaturgiju, kreaciju lutaka, muziku i pet glumačkih ravnopravnih nagrada. I ima jedna važna stvar koju se raduju svi, a to je nagrada dječjeg žirija i svako pozorište očekuje tu nagradu da osvoji, nekako nam je to... Je li ona najvažnija? Najdraža. S obzirom na to da upravo o tome koja je predstava najbolje odlučuju oni kojima je taj festival i posvećen. Tako je. I djece ne umiju da sakriju tu emociju i reakciju. Odmah vidimo da li im se nešto dopada ili ne. Tako je, tako je. Pa mi koji se bavimo pozorištem za djecu, ta nagrada dječjeg žirija, To je najdraža. Naravno, stručni žiri je tu. Ove godine imat ćemo jak stručni žiri, izuzetno jak stručni žiri. Samo čekam još potvrde da ne bih rekao jednog, drugog, trećeg, ali mislim da će svi biti, zato ne mogu da saopštim sad u ovom trenutku imena, dok ne dobijem zvaničnu potvrdu. Dakle, te nagrade koje dodijeli taj žiri su i tekako moćne, onako imaju svoju težinu, jer neđe taj žiri koji je jedna važna stvar na tom festivalu, nagrade koje dodijeli, ta pozorišta se mogu sa tim ponositi, a mi kao festival i tekako biti zauzeti značajno mjesto na mapi festivala. Dakle, moje je da pozovem publiku, oni su navikli da u velikom broju dolaze u Kic Budo Tomović, dakle od 4. do 8. septembra. Sa prodajom ulaznica ubrzo ćete obavijestiti zainteresovane građane i neka vas prate putem vaših društvenih mreža, Međunarodni festival lutkarstva Podgorica, Crna Gora 2024. Imamo na Instagram profil Lutkarstvo me, Facebook i naravno naš sajt. Hvala najljepša. Pričamo mi još kada se približi održavanje festivala.